Gospodine Janović, evo vi niste do sad bili u zastupničkom domu državnog parlamenta, ali u federalnom parlamentu jeste. Ukoliko budete izabrani u ovaj novi saziv zastupničkog doma državnog parlamenta, što će biti fokus vašeg djelovanja? Ovo sigurno neće. Rekli ste na početku komentar ovog parlamenta. Meni je žao što moram tako reći, ali jedan vrlo bitan čovjek u Bosni i Hercegovini, ugledom međunarodnoj zajednici, rekao je da su smeće. I još ponovio, ako ko nije dobro razumio. Nije rekao političko smeće. Smeće. Uzimale su naknade 5, 6, 7 hiljada, pa su povećavali na kraju. Sve su radili da bi zgadili građanima politiku, da bi ih otjerali od vlasti, da bi mogli dobiti mogućnost da putem svojih kupljenih istomišljenika, interesno vezani u političkim strankama u kojima jesu svi od SDA, SDP-a i svi ostali SNSD-a, HDZ-a, da opet dobiju vlast, a da oni koji su nezadovoljni, koji je preko 55% koji ne izlaze na izbore, rekli neću nikako ni za koga da nekoga uhljebim tamo ili slično, da otjeraju ljude od izbora. Šta bih radio? Blago rečeno bih ih maltretirao. Smatram da imam dovoljno iskustva i svega onoga što sam uradio kada sam uspio globalni sistem svjetski bez pretjerivanja zaustaviti. U Bosni i Hercegovini šta je parlament radio? Najbolje rečeno, od strane Ustavnog suda Bosne i Hercegovine 23.2. po mojim apelacijama kao advokata u 4 apelacije, Ustavni sud je rekao da su vlade i krizni štabovi u našoj državi kršili vladavinu prava, demokratskog poretka, demokratskih principa i ozbiljno su kršili ljudska prava. Šta je politika? Šta je suština politike? Zašto smo mi večeras ovdje? Zašto će svi biti svih ovih dana narednih i tražiti glas? Da bi se borili za koga? Za sebe, kao što su radili. Ili valjda u programu... Da se ne bavimo puno kako su se ljudi, čime su se zastupnici bavili. Ajde, recite nam vaš fokus djelovanja, što vi planirate prvo poduzeti. Evo. To sam radio. Suština političara, izabranog zvaničnika, jeste ne program nekakav dug, kratak, nekoliko riječi. Apsolutna borba za zaštitu ljudskih prava u svim segmentima, u svemu. Od penzionera, borca, nezaposlenog, građana koji neće da bude pod terorom, prisilom. Borba za zaštitu ljudskih prava u smislu prava na slobodu govora. Izbora, mišljenja, to je član 8 Evropske konvencije. Sve su to gospoda poslanici nam zabranili. Sada na svim nivoima. Od lokalnih, kantonalnih, federalnih pa do državnog nivoa. I to je ono što treba da radimo. Natjerati ih da budu u službi građana. Prozivati ih, otvoreno, kritikovati. Vraćam se još jednom. Maltretirati dok ne počnu raditi u interesu građana. To mogu. Čuli smo šta je vaš fokus djelovanja. Još, izvinite, nisam zakružio. Samo, hvala vam. Ako sam uspio zaustaviti sve vlade u obaveznoj vakcinaciji, obaveznim COVID potvrdama, u prisili djece da primaju vakcine, u svemu što je bilo usmjereno protiv nas, širiti to po cijeloj Europi, Srbiji, Hrvatskoj, Makedoniji, Sloveniji, razgovarati sa kolegama iz Evropske unije, advokatima, sudijama, tužiocima, cijelog svijeta, pokrenuti otpor protiv svega ovoga što su radili i uspjeti u tome i napraviti Bosnu slobodnom teritorijom u cijelom svijetu, prvom. Dobro, o tome ćemo nešto šire kasnije, zamislite, koje ste imali inicijative i šta ste radili da damo i drugi imali. Da to uradim kao parlamentarac. A sve sam to uradio bez ikakve vlasti, bez ičega.